a naša Marija Radović jutros je na željezničkoj stanici. Tamo su se okupili učenici osnovne škole Vuk Karadžić koji će imati edukativni čas. Marija, dobro jutro. Jesu li đaci zapravo već stigli? Jesu. Majda, nadam se da se čujemo. Ja tebe nisam baš najbolje, ali svakako razlog je opravdan. Voz koji ide ka Nikšiću ovog jutra je nikad ljepši i nikad puniji, djeco, moram priznati. Osnovci iz osnovne škole Vuk Karadžić putuju ka Nikšiću, idu na izlet. Upoznat će se zapravo kako funkcioniše voz i na koji način se pokreće cijela ova mašinerija. Prvo da čujemo njihove utiske prije nego krenu za Nikšić. Sa nama ovog jutra je Sofija. Ja za početak želim ti dobro jutro. Dobro jutro. Jesi li se ti ranije vozila vozom? Ja se još nisam vozila vozom. Ovo mi je prvi put. I kakva su tvoje očekivanja? Ja mislim da će biti lijepo. Jel ti znaš ko pokreće voz? Mašinovođa pokreće voz. Hoćete li njega danas upoznati? Pa možemo ga upoznati. Tu su i tvoji drugari. Hvala ti najljepše što si govorila za boje jutra. Tu je i tvoj drug Otaš, da čujemo i njegovo iskustvo. Želim i tebi dobro jutro. Dobro jutro. Pa jesi se ti ranije vozio vozom? Da, vozio sam se vozom puno puta. Nadam se da će nam biti jako lijepo. Što ti se najviše dopada kod vožnje vozom? Najviše mi se dopada zato što ću upoznati novi dio gdje nikad nisam bio. Jesi li ranije išao u Nikšić? Ne. A da li se raduješ što ćeš upoznati mašinovođu koji pokreće cijeli voz? Da, radujem se. Hvala ti najljepše što si govorio za boje jutra. Hvala. Dakle, čuli ste mališane iz osnovne škole Vuk Karadžić, ovo su učenici četvrtog razreda i kao što ste čuli, oni će ići ka Nikšiću redovnom linijom. Dakle, ovaj voz kreće u 8 sati. Više detalja o cijelom putovanju ima Jovana Jovanović, portparol željezničkog prevoza. Dobro jutro. Dobro jutro vama i svim vašim gledalcima. Mi smo otprilike već malo kazali šta će sve djeca naučiti, kako će izgledati njihovo putovanje i šta ćete im sve lijepo otkriti ovog jutra. Tako je, nama je zaista veliko zadovoljstvo. Ovo su najljepši dani u željezničkom prevozu kad imamo ovako male vesele putnike. Mi ćemo se danas tokom njihovog putovanja do Nikšića zaista potruditi da im ispričamo što više o samoj željeznici, koji su sve to poslove na željeznici, možda da ih zainteresujemo da se u budućnosti bave nekim od njih. Odgovorit ćemo na sva njihova pitanja i u Nikšiću, po dolasku u Nikšić, imaće priliku da se upoznaju sa mašinovođom, da vide kako to izgleda upravljačnica voza, što njih negdje sve najviše zanima. Ali ono što je najvažnije, svakako porazgovarat ćemo i o bezbjednosti, o tome kako se treba ponašati u vozu i kakve sve to opasnosti nosi blizina željezničke pruge i kako trebaju biti obazrivi u saobraćaju, što je zaista jedna veoma važna tema. Kada je u pitanju sama ta edukacija najmlađih o vozu kao prevoznom sredstvu, koliko je to upravo važno da te savjesne građane stvaramo upravo od malih nogu? Pa upravo tako, važno je da se djeca od malih nogu nauče kako sve to funkcioniše, koje su to prednosti željezničkog i drugih vidova saobraćaja, a svakako i onaj aspekt bezbjednosti je također veoma važan i zaista ovo su, da kažem, neke naše stalne aktivnosti. Mi zaista uvijek se trudimo kad god škole i vrtići imaju interesovanje da se, bilo da posjete samo željezničku stanicu ili da se provozaju vozom, uvijek se potrudimo da im da kažemo, održimo neki mini čas vezan za željeznicu, a njihova ova vesela lica su nam najveća nagrada. Nadam se da će zaista djeca danas uživati u vožnji i da će se također lijepo i zabaviti. Kažete da je ovo vaša redovna aktivnost, što znači da ste i ranije imali dodira sa djecom. Šta je ono zapravo što oni najčešće pitaju? Šta ih najviše zanima? I je li neko možda iskazao interesovanje da sutra bude mašinovođa? A svakako omiljena ličnost željeznice su svakako mašinovođe. To je djeci nekako uvijek najinteresantnije. Sama ta upravljačnica sa brojnim dugmićima i uređajima je njima zaista plijeni pažnju. Tako
tako da mislim da je to najpopularnije zanimanje. Također uvijek ih upoznamo i sa kondukterima, blagajnicima i svim ostalim važnim pitanjima koja se odnose na željeznicu, a oni postavljaju zaista nekad i vrlo, vrlo interesantna pitanja, tako da se često mi se desi da moram i da se zamislim za odgovor. Voz kreće tačno 8 sati, nema kašnjenja. To je tačno 8 sati, polazi za Nikšić. Kada su pitanju ostale linije, da li sve ovog jutra se obraća redovno? Tako je, jutro se saobraća na svim relacijama, dešava redovno. Koji se još polasci očekuje osim ovaj za Nikšić? Imamo polaske standardne za Bar. U 5 do 8 je bio voz za Bar. Očekujemo dolazak međunarodnog voza, tako da saobraćaj se odvija kao i svakog jutra na željezničkoj stanici uz dodatne osmijehe mališana ovoga jutra. Dakle, voz koji je malo čas stigao, iz njega izašao ogroman broj putnika. Ne znam sa koje je strane došao, pretpostavljam iz Bijelog polja. Kako je ljeto za vama? Eto, sada se već pretpostavljam sumiraju utisci. Je li voz bio atraktivno prevozno sredstvo i pored svih izazova sa kojima se željeznica susreće? Svakako, interesovanje za željeznički saobraćaj je i ovog ljeta bilo na nivou prethodnih godina, naravno sa povećanjem broja putnika, realizovani prihodi za prvih 8 mjeseci, neki 24% veći u odnosu na prethodnu godinu. Posebno u međunarodnom saobraćaju imali smo ogromno interesovanje. Noćni vozovi su nam bili, da kažem, u potpunosti popunjeni. Na dan polaska tražila se karta više. Također bilo je interesovanja i u lokalnom saobraćaju. Imali smo i strane turiste, tako da zaista jedna uspješna sezona za nama. Da, hvala najljepše što ste izdvojili vaše vrijeme i što ste nas ugostili ovog jutra. Mi izlazimo da ne bi i mi otišli za Nikšić. Hvala vam puno, hvala na pozivu i dođite nam opet.